Trener fudbalera Vojvodine Nenad Lalatović produžio je danas ugovor sa starom damom do juna 2021. godine. Nekadašnji fudbaler Crvene zvezde po drugi put radi u novosadskom timu. U prvom periodu od novembra 2015. do decembra 2016. predvodio je tim na 52 utakmice, između ostalog i u play-offu za Ligu Evrope kada je AZ Alkmaar bio bolji od Novosađana. Aktuelni mandat započeo je u julu 2019. godine i na 24 meča na klupi Vojvodine upisao je samo 4 poraza, 2 od Crvene zvezde i po 1 od Partizana i TSC-a. Trenutno se stara dama bori za drugo mesto na tabeli kao i trofej u kupu. Navijači Voše putem društvenih mreža i na zvaničnom internet portalu fudbalskog kluba Vojvodina izabrali su Nenada Lalatovića za najboljeg trenera Voše u protekloj deceniji.